Refleks traženja usnama ispituje se dok novorođenče leži na leđima. Prisutan je od rođenja, a nestaje između 3. i 4. mjeseca života. Ovaj refleks se u novorođenčeta izaziva laganim podraživanjem lateralnog kuta usana. Dijete reagira okretanjem glave na tu stranu, te pokuša usnama dohvatiti predmet. Nemogućnost izazivanja ovog refleksa upućuje na bolest središnjeg živčanog sustava.